Vojna muzika je odvajkada bila važan segment vojske. Pored podizanja morala u borbenim uslovima, vojna muzika tokom vekova daje i doprinos negovanju tradicija i slobodarskog duha. Vojni orkestar Vojske Srbije, oni će danas u našem gradu imati svoj defile koji je predviđen od opštine do dole do šetališta, izvešće više numera, to jest marševa, i nadam se da će građani uživati u tome. Defile Niškog vojnog orkestra pod upravom kapetana Milana Orlovića krenuo je od gornjeg dela šetališta ispred gradske kuće. Praćeni odobravanjem i aplauzima Vranjanaca, članovi orkestra su izveli splet marševa, koračnica i tradicionalnih kompozicija. Defileu vojne muzike naročito su se radovali najmlađi Vranjanci. Ovaj muzički događaj organizovan je u okviru manifestacije Maj mesec muzike koju organizuje muzička škola Stevan Mokranjac uz podršku Ministarstva kulture i pokroviteljstvo grada Vranja. Manifestacija se nastavlja večeras kada je zakazan nastup tri vranjska hora, Mešovitog gradskog, Hora muzičke škole i Bebi hora u kojem pevaju najmlađi polaznici škole Stevan Mokranjac.